Nedelja jutro je rezervisana za nominacije. Nova voditeljka Elite Ana Radulović je sabrala glasove rijaliti takmičare te objavila da su zadrugari izglasali za izbacivanje Anđelu Šparavalo. Njoj će se u izolaciji večeras pridružiti Irina Kot koju su izglasali odabrani. Voditeljka je nakon toga podigla Tijanu Dimitrijević, Tamaru Božović, Bogdana Ilića, poznatije kao Kibo, te je saopštila da je on treći učesnik koji će se boriti za opstanak u realitiju.